300 studenata živi u nehumanim uslovima studentskog doma u Lukavici. Početak izgradnje novog doma odlaže se već duži period, a studenti za ovakvu situaciju krive direktora studentskog doma u Lukavici Aleksandru Bjelicu, navodeći da Bjelica na sve načine opstruiše početak izgradnje nove zgrade. Smatramo da je ovakvo ponašanje direktorice Aleksandre Bjelice studentskog doma u Lukavici nedopustivo i da je prešlo sve granice i dajemo joj rok od 7 dana da raspiše tender i da krene otpočne proceduru izgradnje novog studentskog doma u Lukavici. Ukoliko to ne uradi, student će izaći na ulice i tražiti od premijera i ministra njenu hitnu smjenu. I studenti na Palama i u Foči i u Banja Luci imaju bolje uslove života u studentskim domovima, poručili su danas studenti iz Lukavice i dodali da je cijena koju plaćaju oni mjesečno za smještaj u domu jednaka cijeni koju plaćaju studenti na Palama koji žive u neuporedivo boljim uslovima. Tu imamo slike gdje se otprilike jedno 30 do 40 studenata kupa u jednom kupatlu gdje uslovi nisu humane za 21. vijek razvoja tehnologije i svih stvari. Mi ovdje imamo slike gdje studenti jednostavno žive u prostorima koji su izgrađeni u 20. vijeku, da tako kažemo. Želio bih da napomenem da su napokon izdvojena sredstva što se tiče izgradnje ovih studentskih domova, naravno zahvaljujući premijeru Radovanu Viškoviću i ministru Srđanu Rajčeviću, ali eto, uvijek kod nas postoji neki problem koji koči te stvari. Direktor studentskog doma u Lukavici Aleksandra Bjelica ne osjeća se odgovornom za kašnjenje početka izgradnje novog studentskog doma i dodaje da procedure nisu stale. Kako Bjelica navodi, tender se ne može raspisati dok se ne prikupi kompletna projektna dokumentacija, a za to je potrebno još vremena. Ministarstvo je dogovorilo sa Upravom za imovinsko-pravni odnose da će se u ratu pojedinačno izlaganje pomenute zgrade. Moje informacije koje ja do sada imam su da će se to u narednih 20 dana uspjeti završiti i onda ćemo moći krenuti u proceduru kupovine zgrade, jer tada bi trebalo imati, znači pošto je zgrada u privatnom vlasništvu, čovjek bi trebao da ima potpunu dokumentaciju da je zgrada njegova i na taj način bi mogu ući u proceduru kupovine zgrade. Studenti pak tvrde da su sva sredstva prikupljena i da im nije jasno zašto nije pokrenuta realizacija projekta. Trenutno je raspoloženo 5,5 miliona konvertibilnih maraka za izgradnju doma u Lukavci i u 2021. godini će biti izdvojeno još 2 miliona za njegovo opremanje. Vlada Republike Srpske 2018. godine je odobrila 6 miliona za izgradnju tog doma, ali da će se sukcesivno isplaćivati po 2 miliona, znači naredne 3 godine, već znači 2 miliona su izdvojena u 2019. Očekujemo znači 2 miliona u 2020. 2 miliona u 2021. A u 2019. godini vlada je odobrila 1,5 miliona za opremanje pomenute zgrade. Studentima se već 10 godina daju obećanja da će u Lukavici biti izgrađen novi studentski dom koji će im pružiti pristojne uslove i olakšati učenje. Ipak do sada ništa nije urađeno i sve je ostalo na tim obećanjima. Studenti su danas postavili vremenski rok od 7 dana za početak izgradnje novog doma, u protivnom zatražit će smjenu direktora doma Aleksandre Bjelice.